Dobrodošli na kanal Kodeks Militarija. Na ovom kanalu se primarno bavimo pomorskom povijesti i već smo obradili brojne brodove u detalje. No, svaki put smo koristili arhivske snimke i fotografije. I možda ono što ovom kanalu nedostaje osjećaj pravoga broda, pravoga čelika ispred nas. Ali živim i radim u centru Zagreba. Gdje da nađem priliku za tako nešto? Mislim da smo na pravom mjestu. Na početku bih zahvalio Tehničkom muzeju Nikola Tesla u Zagrebu, te kustosu zbirke prometne i vatrogasne tehnike Ivanu Huljevu, što je odvojio svoje vrijeme i svoju ekspertizu za ovaj današnji video. Ivane, reci nam, gdje se mi to nalazimo i naročito što se nalazi iza nas? Znači, nalazimo se u dijelu stalnog postava muzeja, odnosno prometnim sredstvima, kako ih nazivamo, a u tom dijelu nalazi se i ova, rekli bismo, velika podmornica, iako u stvarnosti ona je zapravo džepna podmornica. Ova podmornica je zapravo talijanska podmornica, talijanske proizvodnje, znači rađena je u vrijeme Drugog svjetskog rata ova podmornica, a već ranije, znači 30. godina 20. stoljeća, Italija pokušava razvijati svoje podmorničarstvo, odnosno želi razviti napraviti što više podmornica. Tako da je prvo razvijala tip CA, odnosno Costiero tipo A, znači podmornica tipa A, koji nije toliko bio uspješan i kasnije je služio više trebao je služiti više kao diverzantska podmornica. Čak za vrijeme Drugog svjetskog rata s tom podmornicom su trebali napasti Sjedinjene Američke Države. Ozbiljno. Da, ali bi nju naravno ne bi mogla doći sama do tamo, pa su trebale prevesti veće podmornice, tu podmornicu. Leonardo da Vinci, ako se ne varam, se zvala ta podmornica. I zapravo onda razvijaju drugi tip, Costiero tipo B, odnosno ovu našu koju tu sada vidimo. A te podmornice su zapravo trebale biti namijenjene za obranu luka. Takve podmornice razvijaju se u Tolijedu kraj Milana, gdje su se inače proizvodili zrakoplovi. Sad, to nije točno najjasnije da li je tamo građena ili samo zarobljena, ali uglavnom u Trstu se Njemci zarobljavaju nakon kapitulacije Italije 1943. godine i onda ta podmornica, oni dolaze s njom u Pulu. Dio, recimo, tih podmornica, njih čak 6, recimo završilo je u Crnom moru, gdje su se borile, tako kažu izvori, uspješno protiv sovjetskih podmornica. Također neke su bile u Napulju i tako dalje, čak su ih i kasnije neke saveznici zarobili pa su ih i oni upotrebljavali, recimo i Britanci su i nakon rata proučavali podmornicu i slično. Zapravo je, ajmo reći, da se pokazao kao neki uspješniji tip podmornice u samom tom, znači baš u samom ratu. Koliko ih je bilo ukupno? Imamo teorija da ih je bilo 26, ali neki teorije kažu da ih je bilo samo 22. Italija je željela napraviti 60 podmornica tog tipa, ali nije naravno uspjela. I ta 22 ili 26, ovisno kako je točnije, ona se nalazi danas također sačuvana, samo međutim njoj je sačuvana sama oplata, dok je unutrašnjost prazna i nalazi se u Italiji. Znači, tvoja je sačuvana u kompletu? Ova naša je sačuvana, znači, u kompletu, da. Odnosno, krajem tamo vojnih operacija u Puli, podmornica se negdje ili zapela u minskom polju ili tako nešto i uglavnom bila je oštećena. Onda zarobili su je partizani jugoslavenski i dolazi, znači, do toga da Jugoslavija želi također razvijati svoju mornaricu, odnosno i podmorničarstvo, a u to vrijeme Drugog svjetskog rata bilo je jako puno potopljenih i brodova i podmornica i slično. I onda su oni vadili te brodove i podmornice iz mora i obnavljali ih zapravo. I onda je tako među njima bila i ova naša podmornica
koja je onda obnovljena u Puli 1954. godine, mislim. I te godine ona zapravo dobiva naziv P901, odnosno Mališan. Kako u to doba nisu imali nacrte ove podmornice, naravno nije bilo te tvornice, nisu znači znali kako neke stvari, kako bi trebalo postavljati unutra, ali u svakom slučaju došli su čak neki tehničari, inženjeri iz Italije. Našli su u Puli također neke spise nekih drugih kasnije podmornica koje su razvijali, odnosno nacrte, ali ove nisu i znači, u to doba su znači, tehničari i inženjeri radili obrnutim slijedom. Znači, prvo su nekom podmorničarskom logikom zapravo stavljali glavni stroj i ostale elemente unutra, slagali i onda su po tome kasnije zapravo radili nacrte. Također uključivali su neke nove stvari, a to se radilo kako kod naše podmornice, tako recimo i kod drugih podmornica koje su također izvadili iz mora, recimo ex Nebojša, odnosno Tara i bivša također nautilo talijanska podmornica, odnosno Sava. I Tin zapravo na taj način su obnovili ovu podmornicu. Prema ovoj podmornici trebalo je kasnije izgraditi se još nekih 10-ak podmornica istog tipa za Jugoslavensku ratnu mornaricu, ali koliko mi je poznato to se nije dogodilo. I Jugoslavenska mornarica imala razvijeno podmorničarstvo i gradila je i kasnim godinama, 80-ima i tako, i veće i manje podmornice. Da li onda možda možemo reći da je to što si upravo opisao, taj proces reverse engineeringa, gdje se saznavalo kako se podmornice grade kroz proučavanje ovakvih zarobljenih, da je to bila neka i tehnološka osnova za kasniji razvitak jugoslavenskih podmornica. Tako je, oni su imali recimo nacrte tih nekih podmornica talijanskih, pa su razvijali kasnije ove podmornice. Čak su imali slične podmornice iz tih nacrta koje su bili zarobljeni u Puli i nakon toga su još kasnije i razvijali svoju podmornicu Heroj, na primjer, koja je imala kasnije druga imena, ali taj prototip je bio Heroj, ona je mogla više od nekih 200 metara u dubinu i pokazala se kao uspješnija, znači kao Italija, koja je bila isto među prvima u proizvodnji podmornica, tako je kasnije Jugoslavija bila jedna od rijetkih zemalja koje su imale zapravo proizvodnju podmornice. Da, to vjerojatno nije više od 10-ak država na cijelom svijetu. Tako je, i one su se proizvodile u Splitu uglavnom. U Splitu je tada postojalo, znači, za civilno brodarstvo, civilna brodogradnja, ali je poseban odjel bio, znači, u jednoj zgradi, odnosno u kompleksu gdje su se proizvodile baš podmornice. On je bio zaštićen, naravno, nije se moglo tamo ulaziti i slično, ali jedna od zadnjih podmornica je odnosno prerađena Velebit, koja je bila kasnije u Hrvatskoj vojsci također korištena i zapravo napravljena nakon osamostaljenja, odnosno dorađena također. Isto je istog tipa džepna podmornica. I to je. Odlično. Znači, ova podmornica je bila nekakva tehnološka osnova na kojoj se moglo graditi dalje u veće i... Ona i ove druge podmornice koje su ih nacrti i same podmornice koje su bile izvađene iz... Dakle, da li nam možeš nešto reći o tome kako je podmornica završila u Tehničkom muzeju? Znači, Jugoslavenska ratna mornarica nju je prvo upotrebljavala prvo nešto kratko kao djelatnu podmornicu, ali ubrzo je postala školska podmornica. U to vrijeme, kad je bila školska podmornica, bila je u Puli, odnosno na sektoru Pula-Rab i jedno vrijeme je čak bila na kopnu. Tako je i zatečena i 59. godine dolazi od velika akcija, znači Tehnički muzej još nije bio u ovoj zgradi, jer je on tek u njoj od 60. do 63. se radi ovaj dio i otvara se 63. godine. Tako da je ona zapravo prvo prebačena 59. Iz Pule na brod i brodom je došla do Rijeke. To je bila zahtjevna operacija, moralo biti mirno more, znači povoljni vremenski uvjeti i onda je došla do same Rijeke gdje je prebačena na željeznicu, odnosno na vlak i tako je došla do Zagreba, znači tu gdje je studentski centar, postala još stare tračnice, preko njih se prebacila znači na
imala je tada saonice drvene koje je vukao kasnije gusjeničar do samog ulaska u muzej. I onda su je zapravo stavili tu i od tada je ona zapravo od 59. godine na ovom mjestu i nije se micala. Odlično, ali sigurno ste morali s vremenom i poduzimati nekakve zahvate. Da, postao je veliki zahvat, znači, kao što smo rekli, ona je bila P901, imala je neke drugačije malo boje. U svakom slučaju, 2008. godine započinje restauracija i tada je donešena odluka da se ona restaurira na način da se vrate izvorne boje kakve je imala u vrijeme talijanske. I tada je restaurirana, ali baš je restaurirana baš tu na ovom položaju, znači nije micana van odavde. Odlično. Sad, što možemo vidjeti gledajući nju izvana? Koje komade opreme možemo identificirati? Znači, evo, možemo započeti tu sa ovim hidrofonom koji je kasnije dodan. On se uglavnom, kad je znači rađena u brodogradilištu, ona je dobila tu kobilicu koja je bila pogodna za zapravo prijevoz vlakom, a onda bi se u to vrijeme skidala ovaj hidrofon. I također, naravno, ona je presjeka u obliku slova 8, kad je gledamo kroz presjek, a više ovako su dva kao valjka, u obliku dva valjka, dok je oprema, znači ima dva torpeda, međutim 450 mm, međutim oni se nisu mogli puniti unutar, kako podmornice imaju unutar same podmornice, ispaljivale su se iznutra, ali se nisu mogle puniti iznutra, dakle da bi ona morala doći do obale, ponovo se napuniti i onda ponovo ići zaroniti i ispaljivati dalje torpeda. Zapravo zato je bila namijenjena da bude samo za obranu luke. Iako je bilo nekih, jedan gospodin iz Italije pričao da je bilo tih i nekih misija gdje im bilo jako teško na tim misijama, zato što nisu bile namijenjene za duga putovanja. Kasnije ćemo vidjeti koliko prostora ima unutra, nadam se. Hoćemo, naravno. Ne baš puno. U svakom slučaju, također, u vrijeme Jugoslavenske ratne mornarice dobiva jedan mitraljez koji nije sačuvan danas, ali on se skidao i stavljao, dok je bio u luci stajao, onda bi ga kasnije skidali. Ali vjerojatno je on skinut još kad je bio na kopnu kao školska podmornica koja je za to služila. Također, postoji ova tu plutača, u vrijeme Jugoslavenske ratne mornarice dobiva taj dio i unutra je zapravo se nalazi telefon. Ona je stajala gore, iza, tu možemo pokazati, znači izad na ovom dijelu, odnosno to bi bilo ovako izad ovog periskopa koji se nalazi tu poviše nas. Unutar nje je bio telefon koji je bio spojen kabelom i znači u slučaju nesreće ovaj plutača ispliva na površinu i nakon toga mogu kontaktirati, mogu se čuti sa spasiocima. A i spasitelji mogu pronaći podmornicu. Tako je, zato je ovako žarkih boja plus svjetlosna instalacija. Dakle, sad smo s bočne strane podmornice i vidimo ovaj donji dio karakteristične osmice koju si spomenuo. Što se nalazi, koja je svrha ovog ispupčenog dijela podmornice? Pa znači, podmornica kao što znamo mora potonuti, da bi potonula, mora tonuti zapravo. Da bi tonula mora biti što teža u tom trenutku, zbog toga mora primati more. Zbog toga se tu nalaze, znači iz prednje i sa stražnje strane, odnosno pravca i krme, se nalaze tankovi koji su se punili kroz ove rešetke. To su ove rešetke. Tako je. Također, ona je znači ispod mora, težila bi tada oko 45 tona, a na površini je imala 35-6 tona. Na suhom 20 i nešto tona ima. I na taj način je zapravo ona funkcionirala. Plus naravno instrumente koji bi omogućavali zaronjavanje i izranjanje na površini. Odlično. Hoćemo kasnije dobiti priliku pogledati te instrumente? Ići ćemo unutra pa ćemo i to vidjeti. Odlično. Hvala. Da li sad možemo pogledati par detalja na krmi? Možemo. Idemo.
Znači, sama podmornica, kao u to doba podmornice, sve imale su po dva motora. Glavna motora, odnosno jedan je bio dizelski, a drugi je bio električni. Dizelski je služio za propulziju, odnosno kretanje po površini samog mora. Također je služio i za napajanje samih baterija, a ovaj drugi električni je služio za ispod površine mora. Ono što možemo vidjeti tu je naravno kormilo s kojima se podmornica kretala kao i svaki drugi brod lijevo-desno, što je osnova svih brodova. Ono što je druga posebnost podmornice je da ima ovaj hidroplan, odnosno da se može kao i avion zaranjati, odnosno izranjati, odnosno ići prema dolje i prema gore. Odlično, koje su onda neke tehničke karakteristike ove podmornice? Znači, sa 7 čvorova je mogla prijeći nekih 450 nautičkih milja, što bi bilo nekih 800 km udaljenosti, što i nije tako mala udaljenost, a također sa nekih 5 čvorova je mogla prijeći nekih 1000 nautičkih milja. 1000 nautičkih milja, odnosno to bi bilo oko 1800 km. A dok je recimo ispod mora, odnosno vode, već neka druga situacija, tu zapravo ne može postići toliko, mogla nekih samo 12 km prijeći. Znači, kao i svi brodovi kao i sve podmornice u Drugom svjetskom ratu, ona je zapravo zaranjala neposredno pred sam napad, a veliku većinu svog djelovanja je bila običan površinski brod. Tako je. Naprosto zalihe goriva i tehničke mogućnosti koliko dugo vremena može provesti pod vodom u pogonu je ograničavalo na to da samo u zadnji tren zaroni. Tako je. I to je ova podmornica. A i ona i nije morala toliko dugo, znači u luci nemate sad tu, osim ako vas ne pošalju na neku drugu misiju, što se uvijek moglo dogoditi. Znači, primarna misija ovih podmornica je bila obrana vlastitih luka od protivničkih podmornica. A spomenuo si da su i neke, doduše prethodnice ove, bile planirane za korištenje za diverzantske akcije. Ali ako se ne varam, isto tako bi se bilo je uspješnih akcija u Drugom svjetskom ratu, gdje su neke podmornice ušle u protivničke luke i imaju uspjehe protiv protivničkog brodovlja, također džepne podmornice. Pa vjerujem da bi i ova se mogla prilagoditi za tu ulogu. Imamo neke primjere, na primjer britanske podmornice koje su oštetile Tirpitz ili japanske krstarice u luci Singapur, a Italijani su poznati majstori prevare i diverzantstva. Znamo još iz Prvog svjetskog rata kako je Viribus Unitis potopljen usred Pule u Drugom svjetskom ratu. Imamo 2 britanska bojna broda u Aleksandriji koja su potopljena na isti način, doduše kasnije su dignuti. Tako da uz malo kreativnosti ovo obrambeno plovilo se vjerojatno može koristiti i u napadačke svrhe. Tako je, ali uglavnom ona i napada zapravo u luci, jer kad dođe neprijateljski brod ili podmornica, ona ga može torpedirati. Odlično. Što se tiče njenih torpeda, to su standardna torpeda od 450 mm. Dakle, to je kalibar koji su skoro sve nacije koristile za torpeda koje se bacaju sa zrakoplova ili sa manjih podmornica ili torpednih čamaca. A Talijani su poznati po svojim masevima, koji su njihovi čuveni torpedni čamci koji su krstarili u onom području oko Sicilije između Malte. Ima jedan video na mom kanalu, Operacija Perestav, u kojem se baš spominju njihovi uspjesi u noćnoj borbi protiv savezničkih konvoja. Ako se ne varam, ova torpeda su imala dvije postavke brzine koje su određivale i domet. Pri 44 čvora su mogle prijeći oko 2 do 3 km, ovisno o literaturi, a pri brzini od 30 čvorova su imala dometa čak 8 km. Tako da su itekako mogla biti korisna i protiv raznih konvoja, ali i protiv manjih ratnih brodova. Bojna glava je bila 200 kg eksploziva, ukupna težina torpeda oko 1 tonu, tako da ih zaista nije bilo jednostavno, kako si rekao, napuniti na pučini. To nije bilo moguće u ovom tipu s vanjskim cijevima, nego je bilo potrebno pristati u luku kako bi se taj težak posao uz odgovarajuću operaturu koja ova podmornica nije mogla nositi sa sobom, mogla obaviti. Tako je. Eto. Da li ćeš nam pružiti priliku da ju pogledamo iznutra? Može. Može. Odlično. Idemo. Idemo.
I evo nas konačno u unutrašnjosti podmornice, jednoj svjetskoj ekskluzivi, kako smo rekli, ovo je jedini primjerak sa ovako očuvanom unutrašnjosti. I odmah na prvo vidimo koliko je usko, klaustrofobično, kao što i očekujemo od jedne podmornice. Pa, Ivane, koliko je u ratno, a koliko je mirnodopsko doba ovdje moglo stati članova posade? Znači, za vrijeme dok je Italija, znači, ona je konstruirala podmornicu za 4 člana posade, od čega je bio kapetan, zapovjednik, odnosno, zatim strojar i 2 člana mornara koji su bili unutar te podmornice. Pa čak, evo, nas je 2, pa je već problematično, ali kasnije u jugoslavenskom periodu podmornica prema literaturi iznosi 2 do 3 člana posade, uglavnom otprilike tako. A s obzirom da je bila školska, onda su i lakše i bili su na površini više i takve stvari. Tu naravno niste mogli skukati ništa, niste mogli baš ni obavljati nuždu. Kao što smo rekli, upravo zbog toga je treba biti namijenjena obrani luka, ali sad vjerojatno bi se dogodilo i takvih stvari da... Tu vidimo pod, imali su neke klupice ili nešto slično na kojima bi onda sjedili, tako jer dosta je hladno, površina metalna. Da, i ovaj položaj zadržati više sati bi bilo malo neugodno. Zapravo samo gdje su otvori možete stajati uspravno. Eventualno ako ste jako niski, onda, ali i dalje je to problematično. Da, ja sam jedva ušao, kao što ste vidjeli. Ajmo malo pričati o motorima. Spomenuo si pogon. Koja je snaga tih strojeva? Znači, dizelski, odnosno četverotaktni sa 6 cilindara, on je zapravo imao nekih 90 konjskih snaga, od 95-90 konjskih snaga, dok je električni imao oko 60 kilovata. Znači, manje nego moderna Tesla, ali u skladu sa modernim električnim Renaultima i slično. Kao manji gradski električni automobil. Tako, otprilike. Nevjerojatno da smo tu tehnologiju električnog pogona imali savladanu prije 100 godina i ranije, i Prvi svjetski rat, i evo danas ju ponovno, tek ju sad usavršavamo. Zapravo uvijek je bio problem skladištenja struje, odnosno samih baterija i trajanja samih baterije, pa kao što smo rekli, sa ovim baterijama ispod mora mogao je prijeći zapravo samo do 12 km. A te baterije je punila pomoću dizelskog motora? Tako je, one su i uz pomoć. Oni su bili spojeni na glavnu osovinu, odnosno kasnije na propeler, koja je, znači, pokretala oba su bila spojena na to. I on je punio te baterije, tako je se zapravo pokretala podmornica. Da, znači možemo reći neka vrsta hibridnog pogona u modernoj nomenklaturi. Odlično. Sad, okruženi smo raznim strojevima i instrumentima. Pa jel možeš onako malo dati neki presjek kakve instrumente imamo oko sebe? Naravno, potrebne su bile pumpe za upumpavanje i ispumpavanje samog mora, odnosno vode, boce sa kisikom za samo članove posade, također za izbacivanje torpeda i pirenje, odnosno i paljenje dizelskog motora, zatim razni drugi uređaji od žiroskopa, znači žirokompasa, znači da se može odrediti gdje se nalazite, zatim inklinometar za kretanje, znači određivanje lijevo-desno, a za napred, nazad? Libela i razni manometri da vidimo pritiske, razni voltmetri, znači vezano za strujne uređaje, baterije kojih je više komada. Tako da kad to gledate zapravo mislite da je jako teško se snalaziti u tome, ali inače za to postoji određene vrste boja, ne sad u ovoj podmornici, ali inače postoje određene boje koja ide za vodene cijevi, koja ide za strujne kabele i slično, odnosno uljne i tako dalje.
Također, ono što imamo u podmornici, to što ima i svaka podmornica, je gore periskop kroz kojega se može, znači, promatrati iznad površine, a da ne budete uočeni za druge brodove ili podmornice. Mislim, vrlo zanimljivo izgleda ta sva aparatura. Izgleda skoro funkcionalno. Da li bi ova podmornica plutala da ju bacimo u Jarun ili... Ne znam. Upitno je, ali izgleda u dovoljno dobrom stanju da ima šanse. Da, jer to je zapravo restaurirano, tako da kad je obnovljeno, onda izgleda bolje. Je. Mislim, gledajući ovo, zamišljam samo tu klaustrofobiju. Mi smo ovdje relativno kratko, ali da moram provesti neko dulje razdoblje cijeli dan, stvarno bi bilo rupno već. I razmišljam koja je hrabrost ljudi koji su se usudili ući u ovakve strojeve, jel, praktički zamke, iz kojih je teško bilo izaći, brzo pobjeći, ranjivi su bili, a opet ljudi su ulazili u njih i poduzimali su takve misije. I u Kriegsmarini je recimo 2/3 podmorničara poginulo do kraja rata. Naravno, 1943. nadalje, kad su saveznici uspostavili kontrolu u zraku nad Atlantskim oceanom, podmornicama je bilo vrlo teško djelovati. Ali prije tog razdoblja bile su izvanredno učinkovite. Ali svejedno, hrabrost potrebna da se u ovakvom plovilu odvažite na odlazak u borbu je dvostruko veća nego ne znam, na kopnu i u ugodnom vremenu. To sigurno, a i druga stvar, ako potenete, nema nazad. Da. Eto, Ivane, hvala ti lijepa na ovom obilasku. Podmornica je fantastična, u izvrsnom je stanju. Imaš li neke završne riječi za naše gledatelje? Pa mogu vas pozvati, znači, bilo je i prije korone, a sada će biti ponovo, znači, posjet unutrašnjosti podmornice, inače je komplicirano, kao što smo rekli, može samo stati po 3 posjetitelja i 1 predavač. Također uski su sami ulazi, tako da uglavnom imamo organizirano samo posjete periodično. Tako da ćemo imati ove godine u 6. mjesec, pratite našu stranicu muzeja, Facebook stranicu i tako ćete saznati termine kad će to biti. Eto, sjajna prilika, znači u središtu Zagreba, a osim toga Tehnički muzej ima i niz drugih aktivnosti koje se isto tako mogu zapratiti na društvenim mrežama, razna predavanja. Tako je, imat ćemo sad neka predavanja o javnom prometu, također imamo razne druge radionice i predavanja, a inače svakim danom naravno imamo i posjet rudniku i laboratoriju Nikole Tesle. Odlično, znači puno sadržaja na kojima Tehnički muzej svakodnevno radi. Eto, hvala dragi gledatelji, to bi bilo to. Nadam se, Ivane, da se ponovno družimo oko nekih drugih eksponata na koje smo bacili oko. Vidjet ćemo. Može. A vi, dragi gledatelji, zapratite ovaj kanal, kliknite like i subscribe, jer u budućnosti planiramo još posjeta ovom i drugim muzejima. Nadam se da se uskoro opet vidimo. Idemo, vani.